إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Hvala Allahu, slavljenom i uzvišenom, kome se zahvaljujemo, od koga pomoć, oprost, uputu i utočište tražimo. Njemu se utječemo zla naših duša i zla naših loših dijela. Koga Allah uputi na pravi put, nema toga koga može u zabludu odvest, a koga Allah u zabludi ostavi, nema toga koga može na pravi put uputiti. Svjedočimo da nema drugog božanstva vrijednog obožavanja, ibadeta, pokoravanja, osim Allaha uzvišenog i slavljenog, i svjedočimo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob i njegov posljednji poslanik, koji je dostavio poslanicu, ispunio emanet, savjetovao ummet i borio se na Allahovom putu istinskom borbom sve dok mu nije došla smrt. Neka na njega, njegovu porodicu, njegove ashabe i na sve one koji ih u dobročinstvu slijede sve do sudnjega dana salavat i selam. Rekao naš uzvišeni gospodar u svojoj plemenitoj knjizi u prevodu značenja ajeta: ovi koji vjerujete, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikako drugačije osim kao muslimani. O ljudi, bojite se gospodara svoga koji vas od jednog čovjeka stvara, a od njega i ženu njegovu stvorio, a potom od njih dvoje mnogi muškarci i žene razasuo, i bojite se Allaha čijim imenom jedni druge molite i rodbinske veze ne kidajte, jer Allah zaista stalno nad vama bdi. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha i govorite istinit govor, pa će on vaša djela poboljšati i grijehe vam oprostit. Ako se bude Allahu i njegovom poslaniku sasvim pokoravao, taj će pobjediti velikom pobjedom. I rekao Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: zaista je najiskreniji govor Allahova knjiga, najbolja uputa uputa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, najgore stvari su uvedene stvari u vjeri, svaka uvedena stvar u vjeri je novotarija, svaka novotarija zabluda, a svaka zabluda je u vatri. Molim Allaha tebareke ve ta'ala da mene, vas i sve muslimane zaštiti, udali, spasi od vatre i od svega što vatri vodi, bilo to od uvjerenja, riječi ili dijela. Amin. Tema današnje hutbe, uz Allahovu pomoć i dozvolu, bit će jedan od najvećih, najuzvišenijih ibadeta koje čovjek može ostvariti u svom odnosu prema Allahu subhanahu wa ta'ala, a on je od srčanih ibadeta. U stvari, srčani ibadeti su ključ ibadeta svih. Naravno, ne može se i ne smije se pravdati neko ko ne čini dobra djela vidljivo spoljašnje, a da se pravda čistim srcem i dobrom dušom i dobrom namjerom, i da on navodno voli Allaha, od njega straha, od njega se nada, ne njega se oslanja i tako dalje, a da nema djela. To je suvišno objašnjavati, dakle, to ne dolazi u obzir, ali kažem, kod nas koji djela, inšallahu ta'ala, činimo ispravno, ispravno na sunetu poslanika, pa inšallah i iskreno, ima razlike koliko se ko od nas boji Allaha, nada, koliko ga voli, koliko se oslanja i tako dalje. Sve jako smo na sunetu i sve jako smo na tevhidu. A taj ibadet o kome ćemo govoriti, inšallahu ta'ala, jeste tevekul, odnosno oslanjanje na Allaha, tebareke wa ta'ala. Jedan od najuzvišenijih, najvrijednijih i često ibadeta koji se najteže mogu ostvariti. Čovjek može voljeti Allaha i bojati ga se, ali kažem, ipak je tevekul je uzvišenije od svega toga. To je kruna ljubavi prema Allahu, straha od njega, pogotovo nade u njegovu milost, njegovu pomoć i tako dalje. A opet kažem, malo prije nisam to rekao, dokaz da su ipak srčani ibadeti ključ svega, jesu riječi poslanika sa srnom kad je rekao: et takva hahuna, u ješiru ila sadrihi salate merat, sallallahu sallam. Bogobojaznost je ovdje, pa je pokazao prema svojim prsima tri puta, sallallahu alaihi wa sallam. Dakle, tu je bogobojaznost, naravno na dijelima se ona manifestuje, ali ako ne potekne iz prsa i srca, sve je to laž, munafikluk, pretvaranje, rija, da Allah sačuva svega toga.
Pa kažem, govorimo o tevekulu i to kroz prizmu, odnosno kroz detalje životopisa dva najbolja Allahova roba koja su ikada zemljom hodila, Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i Allahovog poslanika Ibrahima Halilullaha sallallahu alejhi ve sellem. Allahovog prijatelja Ibrahima, oca tevhida, ummeta u jednoj osobi. Mnogo je koristi i mnogo je ljepota u iščitavanju, u slušanju, upoznavanju, saznavanju detalja iz sire poslanika sallallahu alejhi ve sellem i iz kazivanja o prijašnjim vjerovjesnicima. Jedan dobar dio Kur'ana, kao što vam je poznato, dobar dio mushafa je u stvari posvećen tome, detaljima iz sire poslanika sallallahu alejhi ve sellem i o kazivanjima o prijašnjim vjerovjesnicima, njihovim narodima, o Benu Israilu, o Isau, o Musau, o Ibrahimu, o Nuhu, Šuajbu, Hudu, Salihu i tako dalje. Alejhimus salam ecma'in. Želim da se podsjetimo jednog događaja koji vam je, pretpostavljam, svima dobro poznat. Događaja kada je Ibrahim a.s. polomio kipove svoga naroda, nakon što je blago i mudro pozivao svoga oca i svoj narod da napuste ibadet njima, a oni su se oholo suprotstavljali do te mjere da mu je njegov otac čak govorio: ako ne prestaneš, sigurno ću te kamenovati. Dakle, pored sve ljubavi prema svom ocu i pored sve blage dave njemu, pozivanja da to ostavi, da ostavi ibadet šeitanu koji je neprijatelj čovjeku, on mu rekao: ako se ne okaneš toga, le ilem jentehi le erđumennek, ako ne prestaneš, o Ibrahime, sigurno ću te kamenovati. Otac kaže Ibrahimu a.s. Nakon toga Ibrahim a.s. ništa mu nije preostalo nego da pređe u djelo, a mogo je to da učini, iako je bio sam, mogo je ne snagom svojih mišića, mogo je snagom svoga imana, kao što Allahov poslanik s.a.v. kasnije nama u našem zakonodavstvu, ali opet na tom miletu Ibrahima poslat, kaže: men ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ko vidi od vas neko zlo, neko loše djelo, neka ga promijeni rukom. Pa tek onda je rekao: ako ne mogne, onda bi lisanih, jezikom, pa ako ne mogne, fe bi qalbih, onda srcem i tako dalje. Znači, prvo rukom Ibrahim a.s. je, kažem, ne snagom svojih mišića, snagom svoga imana to učinio, polomio kipove svoga naroda, i onda kad su se svi okomili na njega i znali da on to učinio, ali tako, oni su ga doveli i počeli su pripremati buktinju. U tefsirima se spominje i to da su ga uhapsili, doslovce habs, jel tako, uhapsili, to jest zarobili, zatvorili u neku od kuća i onda danima, ne samo sad dva, već danima ložili, razbuktavali tu vatru. Znači, ložili vatru koja je veća od ovog mežeda, od ove džamije. Znači, vatru koju se kasnije, kad su poželjeli da ga bace, niko nije mogao približiti. Toliko je bila ogromna. Ljudi su donosili drva. Postoji čak predaja od nekog od tabiina da je rekao da bi žena koja bi se razbolela govorila da hoću ozdraviti, pa da ja pripomognem da donesem drva za tu lomaču, da bi se Ibrahim spalio na toj lomači. Nešto slično se desilo, pokušaj poniženja, osramoćivanja se desio i poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem u Taifu, kao što vam je dobro poznato, mnogo godina nakon toga, kada Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao u Taif, nakon bezuspješne dave u Mekki, kažem bezuspješne, i nakon stotinak muslimana koji su se odazvali, ipak bezuspješne, njegov narod ga je u globalu ipak odbio, pa je otišao u Taif, ne bili tamo našao utočište, ne bili tamo pokušao da učini davu da narod primi njegov poziv i prihvati ga kao poslanika, i tamo je naišao na žestoko odbijanje, skoro slično odbijanju koje je Ibrahim doživio od svoga naroda. Do te mjere da je morao proći kroz nešto što mi danas zovemo špalir. Znači, bukvalno između dvije skupine prokletnika, ogavnika, nevjernika, koji su ga pljuvali, dovikivali, kleli, psovali, gađali, udarali, pljuvali. Poslanik Muhammed s.a.v. da prođe kroz sve to. Nije imao u sebe nikoga, naravno osim Allaha, ali kažem sa fizičke strane, sa dunjalučke strane, ljudstva, osim Zejda ibn Harithe, svoga vjernog pratioca, tada već njegovog oslobođenog roba i posinka, dok to nije zabranjeno u Medini. Pa kažem, ove situacije se zaista mogu uporediti, ali ipak Allahov poslanik s.a.v. je u Taifu bio kod drugog naroda. Nije ga toliko bolelo odbijanje, zato što to nije njegov narod, to nisu njegovi saplemenici, to nisu njegovi rođaci. I imao je kako tako, barem Zejde ibn Harise, da sa njim to proživi, a kad se sklone konačno od toga, da s njim promuhabeti nakon toga i da se vrati, da ima saputnika, da ima sagovornika u tome svemu kad se vraća u Meku, u svoj rodni kraj. Međutim, s druge strane, Ibrahim a.s. nije imao nikakvu podršku. Nije bilo čovjeka kada su ga okupirali, kad su ga htjeli staviti na katapult. Vjerojatno znate da je, kaže se, u predajama da je tada izmišljen katapult, ono sredstvo za bacanje kamenja na tvrđave da bi se uništio stanovništvo ili ti vojska unutar opsednutog grada, da je tada izmišljen upravo zato da bi se, jer se vatri nije moglo prići, da bi Ibrahim a.s. mogli baciti iz daljine u tu vatru, a da oni sebi ne naštete. I kad je stavljan na katapult da bude izbačen iz njega, u očima ljudi nije mogu naći nikoga, ne od prijatelja, ne od vjernika, nikoga od simpatizera, nikoga od samilosti, da ga žali, nikoga da mu pomogne, niko da žali što ne može da mu pomogne. Da je mogu vidjeti u očima ljudi samo zakrvavljene oči, samo pogled pun mržnje, samo mržnju, samo čemer i samo jad prema njemu. I kažem, nije imao nikoga.
poslanik se mimo kasnije Zaid ibn Harith, on je bio sam, bukvalno apsolutno sam. Ali kažem, slična situacija. U knjigama tefsira se spominje, iako tog rivajeta nema ni u jednoj hadijskoj zbirci, da mu je Džibril alejhi selam došao kada je trebao biti ispaljen, ispaljen kao iz topa, ili kad je već letio kroz zrak. Jedno je te situacije da mu je Džibril alejhi selam došao i rekao: treba li ti šta, o Ibrahime? A on mu rekao: ako od tebe ništa, ako od Allaha, onda da. Također imam Taberi u komentaru ajeta njegovog spašavanja, poznatog, jel tako, o vatro budi hladna i spasi Ibrahimu, u komentaru toga ajeta u suri Al-Anbiya, sudi kaže da je on pogledao prema nebu, Ibrahim alejhi selam, da je rekao: o Allahu, ti si jedan na nebu, ja sam jedan na zemlji i niko te ne obožava osim mene. Izgovorio je: hasbi Allahu wa ni'mal vekil, dovoljan mi je Allah i divan je on pomagač. U ovoj predaji stoji da rekao hasbi Allahu, dovoljan je meni jer je on jedinka. U drugim predajama stoji da rekao hasbun Allahu wa ni'mal vekil, dovoljan nam je Allah. Znači nema tu mnogo razlike, ne treba da nas buni. Iako je bio sam, možda vjerovatnije da rekao hasbun Allahu wa ni'mal vekil, jer to je stopino od Ibn Abasa usred Buharije. Da rekao dovoljan nam je, iako on bio sam, ne treba da nas čudi, zato što poslaniku sa selem je umro sin Ibrahim, to mi je na umu malo prije bilo, i dok je plakao, da bi ashabi shvatili da je dozvoljeno plakati, a da je zabranjeno naricati, čupati kosu, grabati lice i slično, rekao je: oči se rose suzama i mi žalimo, mi, ali nećemo reći ništa što srdi našeg gospodara, mi. Naravno, možda žali još neku uz njega, ali tuga je bila njegova. Kad nek umre, mi kažemo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mi smo Allahovi, njemu se vraćamo, mi, onaj koji umro i mi koji ćemo umreti, tako da. Kad pojedinca selamimo, mi možemo reći selamu alejk, tebi, ili alejki, ženskoj osobi. Međutim, osuneta i češće i ispravnije, iako si ti jedan, da ti kažem selamu alejkum, čak i u ženskoj osobi, selamu alejkum, iako je to za množinu. Tako da to ne treba da nas buni, da li rekao hasbi Allahu ili hasbun Allahu wa ni'mal vekil. U Sahihu al-Bukhari Ibn Abbas kaže da su to riječi koje je rekao Ibrahim a.s. hine ulqiya fi nar, kada je bačen u vatru. Da su riječi, tu kaže hasbun Allahu, to je predaj u Bukhari, kaže Abdullah ibn Abbas, hasbun Allahu wa ni'mal vekil, su riječi koje Ibrahim rekao kada je bio bačen u vatru. Iste ove riječi izgovorio je Allahov poslanik sa svojim ashabima, kada su im ljudi došli u vrijeme bitke na Hendeku ili uoči same bitke, bitke Ahzab, kada su se saveznici, a ne zove se džabe saveznici zato što su se udružili i mekanski mušrici koji su već bili kivni muslimanima za Bedr i Uhud prije toga, pa onda arapska plemena beduinska oko Medine, Benu Gatafani i još neka druga, pa onda Benu Kurejza, židovi iznutra i same Medine, svi su udružili da muslimane zbrišu s lica zemlje u Medini, da nestane islama, da nestane islamske države. I onda su ljudi došli ashabima poslanika sa selem, Muhammedu sa njegovim ashabima, i rekli, sura Ali Imran, 170 i neki ajet, otprilike, rekli su im: inne nase kad džema'u lekum fahšauhum, zaista se ljudi okupljaju protiv vas, pa ih se bojite, ili pričuvajte, doslovce bojite ih se. Ljudi se skupljaju protiv vas, teško vama, gotovi ste, poješće vas, smrviće vas. Fezadehum imana, Allah kaže fezadehum imana, pa im je to povećalo iman. Wa kalu hasbunallahu wa ni'mal vekil, pa su rekli dovoljan nam je Allah i divan je on pomagač. El vekil možda doslovce nije pomagač, nego onaj ko se brine o potrebama, nečim, ali to je to, onaj na koga se oslanjamo. Dakle, dovoljan nam je Allah i divan je on pomagač. Pa kažem, poredimo ove dvije situacije. Prvo, tegobu Ibrahima a.s. sa tegobom poslanika Muhammeda s.s. u Taifu, davetsku tegobu, muku odbijanja, ponižavanja, osramoćivanja, odbijanja, pljuvanja. Ibrahim na katapultu, poslanik s.s. kroz špalir prolazi, pljuju ga. A ovdje sada, oslonac na Allaha. Ibrahim a.s. treba da bude ispaljen iz katapulta i kaže: hasbun Allahu wa ni'mal vekil, Allah nam je dovoljan, divan je on zaštitnik. Iste te reči izgovara poslanik sa ashabima kada čuje da će sa svih strana da ih opkole. Kako su ih opkolili, to ću spomenuti, vrlo zanimljivo stanje koje je uslijedilo. Toliko je bilo u bitci Ahzab, odnosno u tom oklopu, tom obruču, toliko je bilo teško da su ljudi bolesnih srca, iako su se smatrali muslimanima, toliko su se pokolebali, toliko su poklekli, da su jedni drugima došaptavali ogavne riječi. Jedni drugima su govorili: on nam obećava riznice Kisra i Kajsara, a mi ne možemo bezbjedno nuždu da obavimo. U Sahihu al-Bukhari se spominje, Aisha govori o običaju Arapa koji je bio prije dolaska Islama i dolaskom Kur'ana, kako su prvi muslimi zavljeni poslanik, sada prvi ashabi odlazili u pustinju, 100, 200, 300 metara od kuća, nisu imali ništa, ne da nisu imali kanalizaciju, naravno, nisu imali septičke jame, nisu uopće, znači zbog čistoće svoje, baš tako kaže Aisha, nismo želili to da radimo blizu svojih kuća, pa su nuždu odlazili po 300 metara dalje, tako. Znači zbog te, tako razumijemo ove riječi, znači on nam, poslanik sada nam obećava riznice cara Perzijskog i Bizantskog, a mi ne možemo rahat nuždu da obavimo, jer su se udaljavali po 200-300 metara od svoje kuće, a tamo ih može strela ovih koji su opkolili pogoditi i tako dalje. I u takvom stanju, kaže poslanik sa svojim ashabima, hasbunallahu wa ni'mal vekil.
kako su prošli, šta su posljedice ovih riječi, jer to je poenta moja. To su riječi koje su plod srčanog ibadeta tevekula. One su riječi, ali je tevekul u srcu. Mi možemo to govoriti, da li smo takvi, da li to osjećamo. Šta su posljedice, šta je Allahova pomoć, šta je Allah uradio sa Ibrahimom i Muhammedom, alejhim selam. Allah je tebareke ve taala naravno zaštitio oba svoja roba. Kada Allahov poslanik Ibrahim sallallahu alejhi ve sellem bačen u vatru, nakon što je izgovorio te riječi, Allah mu je pomogao na način na koji će se učiti sve do sudnjega dana i biti dokaz svima nama, dokaz Allahove moći. Dokaz Allahove moći, jer Allah koji daje zakone, kažu prirodne zakone, Allah ih obustavlja zbog svojih dobrih robova kada on hoće. Allah je dao da sunce zađe 2-3 sata nakon Kunik Indije, ali kada Allahovi robovi treba do svoje Kuds, Allah da da potraje nakon Indije i 10 sati ako treba da sunce još ne zađe, da bi oni mogli to da osvoje. Znači Allah čini što on hoće, neke zakone svoje koje je postavio, privremeno ih za dobrobit svoje vjere i svojih robova obustavlja da bi se njegova riječ uzdigla. Pa je ovdje vatri koja glavno njeno svojstvo osim svjetlosti najpreče da je vrela, zar ne? Allah kaže: "Kulna ja naru kuni berdan wa salamen ala Ibrahim." Rekao smo, odnosno Allah je rekao: "O vatro, kuni berdan wa salamen ala Ibrahim." Budi hladna i spas Ibrahimu. Allah je naredio vatri da bude hladna i da bude spas Ibrahimu i spasio ga je uništivši njenu prelinu. Do te mjere je ljepotu Allahom izrazu još jedan od mnogobrojnih stotina dokaza da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem sigurno nije autor Kur'ana, jeste i ovaj izraz. Allah kaže, autor Kur'ana, Allah kaže, a oni skeptici koji misle da je Muhammed sasvim napisao Kur'an, ne do Allah, eto, autor Kur'ana kaže da je Allah rekao: "O vatro, budi hladna i spas Ibrahimu." Da smo ja i ti to pisali, danas u 21. vijeku, sa našim školama silnim, tako mi Allaha napisali bi, Allah doprosti, ja i ti bi napisali da Allah rekao: "Budi hladna." Ne bi dodali spas, već i spas Ibrahimu. Abdullah ibn Abbas u komentaru ovog ajeta kaže da nije slijedilo, nakon hladna, da nije slijedilo spas, lemate Ibrahimu min šiddeti berdiha. Umro bi Ibrahim u njoj od žestine njene hladnoće. Smrzo bi se u njoj. Same riječi vatri, bilo čemu, budi hladna, podrazumevaju hladnoću, ona je vrela, pečeš se u njoj. Budi hladna, smrzavanje. Ne, budi hladna i spas njemu. Znači, samo podnošljivo, topla, da kažem, ne budi, nemoj mu naštetiti. I Allah ga je sačuvao. Šta je bilo sa sahabima poslanika, sa sredem i sa njim, na čelu njih, kad su rekli hasbunallahu wa ni'mal wakil, kad su opkolili mušrici sa svih strana, Allah kaže: "Fanqalabu bi ni'mati min Allahi wa fadl, lam yamsashum su." Pa su se vratili sa Allahovim blagodatima i Allahovom dobrotom, nije im dotaklo, nije ih zadesilo nikakvo zlo. Ništa im loše nije bilo. Allah tako čuva svoje robove koji se na Allaha oslone. Kada se ima Malik, rahmehullah, ima Malik ibn Enes, veliki učenjak, faqih ehla Medine, da je imao prsten na svojoj ruci na kojem je bilo ugravirano ili ti napisano hasbunallahu wa ni'mal wakil. Pa se kaže da su ga njegovi ashabi, njegovi ahbabi, njegovi prijatelji, učenici pitali: "Zašto baš te riječi?" Ja od sebe sad kažem, možda su teli da kažu zašto nije la ilaha illallah, zašto nije Allahu ekber, ima nekih, jel tako, riječi koje se češće možda u zikru spominju, pitali su ga zašto baš te riječi. A on je rekao: "Zato što nakon njih ide fanqalabu bi ni'mati min Allahi wa fadl, lam yamsashum su." Zato što nakon tih riječi, dovoljna nam je Allah divan njom gospodar, ide, pa su se vratili sa Allahovom blagodatima i dobrotom, nikakvo izlo nije zadesilo. U smislu, ja sad kažem od sebe, to mu je poenta, inšallahu ta'ala, šta drugo, treba da me podsjeća ovaj prsten i ovaj natpis, da mi to stalno bude na umu, da se zaista na Allaha oslanjam i da mi zaista Allah bude dovoljan. Jer ako ti Allah bude dovoljan i smatraš da je on dovoljan i divan zaštitnik, sigurno ćeš se vratiti, jer da si krenuo bezbjedan i da ćeš se vratiti sa Allahovim blagodatima i dobrotom, da te ništa neće loše zadesiti. Također, postoji hadis, kod pre hadisa reći ću da se sura Teube, kao što je poznato, završava riječima fe in tawallu, Allah kaže svom poslaniku: "Fe in tawallu fe kul hasbi Allahu la ilaha illahu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim." Ako oni leđa okrenu, onaj koji pozivaš, ako krenu leđa, ti reci: "Hasbi Allahu la ilaha illahu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim." Dovoljan mi Allah, nema Boga osim njega, njega se oslanjam i on je gospodar arša, veličanstvenog arša, velikog. Posljednji ajet sura Teube, znači kuranski ajet, nema spora o vjerodostojnosti, naravno mutawatir. Međutim, postoji hadis kod Ebu Davuda u njegove zbirci i još nekim zbirkama da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, reći ću navodno ili zaista, rekao: "Ko sedam puta kaže ove riječi, ujutro i uveče, ispominje se određena nagrada, će ga Allah sačuvati i tako." Međutim, većina učenjaka kaže da je hadis taj slab, da je daif. Međutim, on nije tek tako ušao u hadijske zbirke, odnosno u Hisnul Muslimi, u tako, znači u neke ezkare, u zikrove jutarnje i večernje,
Već je, iako ovaj hadis, evo nek bude da je daif, do poslanika sa sredom, nek bude upitno da li on to rekao, da će te Allah čuvati ako to kaže 7 puta, ipak se od Ebu Derda, radi Allahu anhu, poznatog velikog ashaba, prenosi kao njegove reči. Meukuf, zastaje predaja na njemu. On ne kaže, rekao je poslanik sa sredom, on kaže od sebe, ko bude rekao 7 puta, hasbi Allahu, la ilaha ilahu, alihi tevekeltu, wa huwa rabbul arshil azim, Allah će ga sačuvati, odnosno brigu mu otkloniti njegovu potrebu. Kaže on od sebe. A znamo i učili smo da kada ashab kaže nešto o gajbu, o akidi i ovakvim stvarima, da Allah nagrađuje onoga ko radi to i to, Allah će ga nagraditi tim i tim, to se smatra, iako je zastalo na njemu ta predaja. Iako nije rekao, rekao je poslanik sa sredem, smatra se da je to i tekako on čuo od poslanika sa sredem, ashab se ne bi igrao i ne bi obećavao Allahu nagradu da to nije čuo od poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas pomogne i da nas nadahne dijelima i riječima kojima je zadovoljan. Amin. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. U ime Allaha neka hvala Allahu, neka salavat i salam na Allahu, poslanika njegove plemite, ashabe. Nakon što se Ibrahim, alaihi salam, oslobodio vatre, oslobodio poniženja i sramoćenja dunjalučkog, kratkotrajnog, nakon što ga Allah sačuvao na tako veličanstven način, krenuo je u hidžru ka Allahu, jer bio je iz mjesta Ur, koje je blizu Babilona, koje je u Iraku današnjem, i tadašnjem, krenuo je ka današnjoj Palestini, jer on nije od Benu Israila, on je u stvari djed Israila. Njegov sin će biti Ishak, pa njegov sin Jakub, koji je u stvari Israil, znači predak i današnjih Jevreja i muslimana, Ibrahim a.s. ide u hidžru ka Allahu sam i dovi. I jedna od dova koje je proučio jeste dova وَلَا تُحْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ i ne osramoti me na dan kada budu proživljeni, to jest ljudi. Ne osramoti me. On moli Allaha da ga ne osramoti na dan kada ljudi budu proživljeni. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Ne osramoti me na dan kada budu proživljeni, na dan kada neće koristiti ni metak ni sinovi, već će samo biti spašen, odnosno osim onome koji, nije lijepo da kažem doslovce, osim onome koji Allahu čista srca dođe, ispada tad njemu će koristiti i metak i sinovi. Već ništa nikom neće koristiti, ni metak ni sinovi, samo će biti spašen, odnosno samo će koristiti imati onaj ko Allahu dođe čista srca. Naravno čistog srca od širka, ali ovakvog oslonca na Allaha koji smo vidjeli da se ovako oslanjao na Allaha pa ga Allah ovako pomogao. Ibrahim a.s. pogledajte tu bogobojaznost, pogledajte tu skromnost. On je Allahov prijatelj. On zna da je Allahov poslanik. Allah ga je poslao svom narodu. On ima kontakt sa Allahom, neposredno ili preko Džibrila. Allah ga spašava vatre. Znači, bivaš bačen u vatru koju prave, znači, po hektara ogromnu za tebe par ari, uskačeš u vatru koja je blaga i tebi spasonosna i u njoj sjediš i smješkaš se. Izlazi iz te vatre, ide i dovi Allahu da ga ne osramoti na sudnjem danu. Koje su to njegove sramote? Koji su to njegovi grijesi da bi bio osramoćen? A to je skromnost, to je ta poniznost pred Allahom. وَلَا تُحْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ. Nemoj me poniziti, nemoj me osramotiti na dan kada budu proživljeni. Pogledajte skromnost njegovu, sjeti se samo još 2 slučaja malo prije pred samu hutbu, pa ću ispomenuti, a znate ih sigurno svi. Kada bude gradio Kaabu, nakon ovog događaja, kad već bude dobio Ismaila, alejselam, kada bude gradio Kaabu, govorit će Rabbena sa svojim sinom, govorit će Rabbena teqabbel minna inneke ente semiul alim. Gospodu naš, primi od nas, ti si onaj koji sve čuješ i sve zna. Primi od nas, gradi Kaabu, neobičnu džamiju. Gradi Kaabu, Allahovu kuću, zna za tu važnost. Važnost toga, nema sumnje. A on moli Allaha da primi od njega. On nije siguran u to. Moli Allaha da ga ne ponizi. Ovo što sad govorimo, vraćamo se na to. Znači, kasnije će moliti Allaha da primi od njega, gradi Allahovu kuću, Bejtul Haram, Međul Haram. Nakon toga, u suri Ibrahim se spominje kad je rekao, o gospodaru, učini ovaj grad bezbjednim, aminen. Pa kaže, وَجْنُبْنِي وَبَنِيَ نَعْبُدَ الْأَسْنَامِ. I sačuvaj mene i moje sinove, moje potomstvo, od toga da obožavamo kipove. Ej, pribojava se da bi mogli on ili njegovi sinovi obožavati kipove. Vidite tu skromnost. Traži od Allaha da ga sačuva sramote i poniženja na sudnjem danu, gradi Kaabu, a ipak moli da bude primljeno, možda nije primljeno. I treće, moli Allaha da ga sačuva njega i njegovo potomstvo, njegove sinove, da čine ibadet kipovima da Allah sačuva. Pa se vraćam, kažem, poniženje. Moli Allaha da ga sačuva poniženje na sudnjem danu nakon što ga je upravo, juče ili prekjuče spasao od vatre, onakvog poniženja, onakvog posramoćivanja. Dunjalučke sramote, dunjalučke poniženja. Nisam to rekao, vrlo važno, jer moram se nadovezati na to. Kad sam govorio o njegovom stavljenju u katapult i bacanju, dio mu fesira, da ne kažem svi, ono što sam pogledao, spominje da je bio svučen. Da je bio svučen, skinut, svučen odjeće svoje. Hajde da kažem u lijepom nekom mišljenju, možda imao nešto, samo parčence, da stidno mjesto pokrije.
Onako kako kršćani danas prikazuju, to nije lijepo ni pomenut, ali Isa alejhi selam navodno na krstu, pa onako jel, čitav je izgrebani, čitav, ali ima nešto na oko sidnog mjesta, bar parče krpice. Onako izmišljena njihova vjera i njihov taj prikaz toga. Ali kažem, znači ima nešto, ali je bio, pokušali su ga poniziti na taj način. Iako neki mu fesiri kažu da je vatra spalila njegovu odjeću, pa je zato bio go, a njemu ništa nije mogla da naudi, jer Allah naredio da njega ne povredi. Ali većina kaže da je bio svučen kao znak poniženja. On sada moli Allaha da ga ne ponizi na sudnjem danu. Znači, wala tuhzini, moli Allaha da ga sačuva hizija. Hizijun, hizija je poniženje, posramoćivanje. I nema većeg hizija od hizija sudnjega dana, sigurno. Posramoćen i ponižen i osramoćen, obrukan je pravom rukom onaj koji na sudnjem danu bude obrukan. Ibrahim a.s. moli Allaha da ga toga sačuva. Na sudnjem danu. Na sudnjem danu kada ljudi budu iščekivali suđenje, na sudnjem danu kada oni kojima bude knjiga data u lijevu ruku, Allah da nas toga sačuva sve nas, budu žalili što su rođeni, budu željeli da su prašina, da nikad nisu ni postojali, ni hodili zemljom, ni radili djela. Na dan kad oni kojima bude knjiga djela njihovih bude data u desnu ruku i budu govorili ha umukra u kitabije. Evo vam, čitajte moju knjigu. Inni zanentu enni mulakin hisabije. Ja sam bio uvjeren, ja sam znao da ću račun svoj polagat. Fahuwa fi išetin radije. A on će biti u životu zadovoljnom. Fi džennetin alije. U džennetu uzvišenom. Dakle, na dan kada se ljudi budu ponosili, kada neki budu od poniženja vrištali, shvativši kakav je njihov kraj, a neki budu ponosno dignuta čela išli, vikali ljudima, gledajte, ovo je moja knjiga. Ja sam znao da ću pred Allaha stati na taj dan, a prije ovog udjeljivanja knjiga u desnu ili lijevu ruku ljudi će biti proživljeni golim. Povežimo ovo sada sa stanjem Ibrahima a.s. na katapultu koji je bio go. Biće proživljeni golim. Kaže Allahu poslanik sa selem u hadisu koji bilježi imam al-Buhari, kaže Aisha radijallahu anha, da je rekao Allahu poslanik sa selem, tuhšarune jevme al-qiyameti hufaten uraten gurla. Bićete proživljeni na sudnjem danu, bićete, odnosno svi vi ljudi, bićete proživljeni na sudnjem danu, bosi, goli i neobrezani. Pa kaže Aisha radijallahu anha, kultu ja Rasulallah, rekla sam Allahu poslaniče, ar-rijalu wan-nisa'u yanzurune, ili stoji yanzuru, ba'duhum ila ba'd, Allahu poslaniče, muškarci i žene gledaju jedni u druge, goli. Pa rekao Allahu poslanik sa selem, el emru ešeddu min ejuhimmehum zak. Stvar je ili će biti žešća od toga da ih to brine, da ih to zanima, da se time bakću. Ko je go, ko nije go. Toliko će žestoka, naravno, Allahova kazna biti i strah na sudnjem danu. Strah i čak i od onih koji će na kraju biti dženetlije, ali strah. Dakle, bit će ljudi proživljeni goli na sudnjem danu. Bićete proživljeni hufaten, uraten, gurla. Bosi, goli i neobrezani, neosunećeni. Kako ste stvoreni, bez odjeće. Dakle, svi će ljudi, a u drugoj hadisu, koji je odmah samo ispred ovoga, ovo prenosi Aisha radijallahu anha, bilježi Imam al-Buhari. Hadis samo prije njega, kratko se kaže, nema ovog Aishinog pitanja, Ibn Abbas prenosi da je poslanik rekao, bit ćete proživljeni goli, bosi i neobrezani, inne evvele men juksa jevmel qiyameti Ibrahim. Zaista će prvi, inne evvele men juksa jevmel qiyameti, prvi koji će biti odjeven na sudnjem danu, bit će Ibrahim. Postoji ovako, kao sam rekao, a postoji u hadisu koji je baš prije ovog Aishinog jeste inne evvelel halaiki juksa jevmel qiyameti Ibrahim. Prvi od stvorenja, čak se u hadisu kaže, prvi od stvorenja koji će biti odjeven, da tamo odjeća, da se zaogrne sramotu svoju, bit će Ibrahim. Povežimo njegovu, pokušaj njegovog posramljivanja. Ako kažem da je bio obrukan, posramoćen, ponižen, nisam uvredio lik Ibrahima a.s. Normalno da je malo na neki način ponižen i Zekerija kad su ga ubili, kad su ga pretesterisali u drvetu u kojoj se sakrio. I Jahja a.s. kad mu je glava otkinuta i doneta bludnici na tanjiru, na poslužavniku. To nije čast, ali to je privremeno iskušenje kojim su Allahovi dobri robovi bili zadovoljni, pa će Allah zbog toga uzdići. Pa kažem Ibrahim, nakon što je bio skinut, svučen, da bi bio ponižen i obrukan, kada su svi bili obučeni i uživali posramljivanju njega, on bio jedini go na sudnjem danu. Dok budu svi i dobri i loši goli, Allah će prvo njega zaodjenuti i prvo će on biti obučen. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, samo ću time završiti, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Taifu, vraćam se na onu priču s početka, onako ispljuvan, onako vrijeđan, kamenicama gađan, trnjem udaran i tako vrijeđan i provociran u Taifu, Allah mu je vrlo brzo, nakon samo 2-3 godine, dao hijđru u Jathrib, kasnije Medinu, dao mu je ljude koji su izlazili iz svojih domova na bedeme grada, penjali se na palmina stabla da ga iščekuju satima i danima, hoće li im doći. Kad će im doći da ga zagrle, da gledaju njegovo plemenito lice, da ga brane svojim životima bolje nego što brane svoje metke, svoje živote i svoje porodice. Allah mu je dao zaštitu i Allah mu je dao da nakon što su ga pljuvali i psovali i vrijeđali i kleli, da samo nakon 2-3 godine skupine i skupine ljudi da ga opkole u ljubavi i u podršci. A na sudnjem danu
i oni koji su u njega vjerovali i koji nisu, odnosno njegovo poslanstvo, time mislim, i oni koji su ga voljeli, i oni koji su ga psovali, ismijavali, za lažova proglašavali, svi će njemu juriti tražeći njegov šefaat. Svi. To je plod, naravno, imana, naravno, bogobojaznosti, ali i tevekkula o kome govorim i riječi hasbunallahu wa ni'mal vekil. Molim Allaha tebareke ve taala da nas okupi oko njegovog hauda, oko njegovog sunneta koji je put ka njegovom haudu, a pre toga oko tevhida Allaha subhanahu wa taala. Molim da nas poduči, da nam oprosti, da nas ispravno razumijevanju kitaba i sunneta poduči i uputi. Molim ga da poveća naš broj, da uputi zabludjele iz naših naroda, iz naših porodica još prije. Molim ga da oslobodi zarobljene muslimane, da izliječi rane ranjenima, da oženi neoženjene, da pouda neudate, da pomogne onima koji su prezaduženi, da vrate svoj dug, da primi šehadet ili ti smrt na Allahovom putu onih koji su tako skončali i da uzme naše duše onda kada on bude zadovoljan nama. Wa yaqulu qawli hadha wa astaghfiru Allaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون والذي ذكر الله أكبر ويقيم الصلاة.